Proizvodi sa oznakom zaštićenog geografskog porekla donose direktnu financijsku korist poljoprivrednicima, odgovarajućem prerađivačkom sektoru i državi, a istovremeno čuvaju kulturni identitet i tradiciju naroda, ocenjuju nadležni. Uoči optimalnog roka za početak jesenje setve, ne zna se kolike će površine biti pod žitom. Ratari neodlučni zbog neizvesne otkupne cene i pada izvoza pšenice, kažu stručnjaci. Sorte Sotis, Sobred i Sostin francuske kompanije Cosad ostvaruju prinose od preko 9 tona po hektaru uz visok sadržaj proteina. Počinje Agrodan emisija na vašoj televiziji. Mnogobrojne zanimljive teme i aktuelnosti sveta agrara izdvajamo i za ovo izdanje. Dobro nam došli! Osigurajte stabilne prinose pšenice. Odaberite sorte francuske kuće Cosad. Sostin, Sobred i Sotis daju visoke prinose, stabilnog su kvaliteta zrna i otporne na poleganje. Sostin, Sobred, Sotis. Pšenica za sve terene. Agromarket. Nama veruju. Izvodi Agrouni. Proizvodi sa oznakom zaštićenog geografskog porekla donose direktnu financijsku korist poljoprivrednicima, odgovarajućem prerađivačkom sektoru i državi, a istovremeno čuvaju kulturni identitet i tradiciju naroda. Srbija ima odličan potencijal da krene tim putem u osvajanje globalnog tržišta, ali je neophodna veća preduzimljivost i primarnih poljoprivrednih proizvođača i naših kompanija, piše u Večernje novosti. Cilj ministarstva je da kroz različite vrste pomoći afirmiše i implementira proizvodnju sa oznakom geografskog porekla, posebno viši stepen prerade i stvaranje dodate vrednosti, smatra Senad Mahmutović, državni sekretar Ministarstva poljoprivrede. Benefiti od toga su bogatiji i uspešniji poljoprivrednik i veći devizni prilivi od izvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, istakao je Mahmutović za novosti. Mirjana Milutinović, predstavnica udruženja Ariljska malina, koje okuplja više od 100 farmera, ističe da bi oznaka geografskog porekla trebalo da pomogne da se njihove maline izdvoje na tržištu i da budu poznate širom sveta. Zahvaljujući sistemu sertifikacije, krajnji kupci će biti sigurni da kupuju proizvod vrhunskog kvaliteta koji je proizveden na tradicionalan način, objašnjava Milutinovićeva. Ovo je značajno za male proizvođače da se izbore sa konkurencijom i obezbede bolju pregovaračku poziciju o otkupnoj ceni. Najveći prerađivač voća u jugoistočnoj Evropi i najveći proizvođač sokova Nektar ušao je u projekat zaštite geografskog porekla Ariljske maline i Oblačinske višnje, jer su, kako kažu, u tom preduzeću prepoznali vrednosti zaštite i promocije domaćeg voća. U Srbiji ima više od 60 proizvoda sa oznakom zaštićenog geografskog porekla. Među njima su i sremski kulen, sjenički sir, homoljski med, futoški kupus, ali su samo Oblačinska višnja i Ariljska malina u procesu za dobijanje tog sertifikata i na evropskom tržištu. Dugi niz godina tvrdili smo da naš vazduh, zemljište i voda nisu zagađeni, ali to nismo iskoristili. Od 2009. godine sve se korenito izmenilo osnivanjem Nacionalne asocijacije za organsku proizvodnju Serbia Organica kao krovne organizacije proizvođača zdravstveno bezbedne hrane. Počelo je sa 108 poljoprivrednika koji su imali organske proizvode na 2500 hektara, a sada više od 6000 njih rade na preko 19000 hektara. Najveći deo proizvodnje ide u izvoz, za državni organi pripremaju podsticaje koji će ubrzati razvoj ove grane poljoprivrede, bez obzira što je i kod nas regulativa vrlo stroga i složena. Regulativa je dosta komplikovana, kontrola i sertifikacija, znači sistem gde se vrši kontrola i sertifikacija je prilično komplikovana, naročito za malog proizvođača.
treba da poznaje propise, treba da poštuje propise. Propisi su prilično strogi, ali to nije samo u Srbiji, to je svugde u svetu tako. Da bi neko dobio sertifikat, mora da poštuje određena pravila, znači da se ponaša prema određenoj regulativi. To jeste dosta teško, naročito je teško papirologija, to je da proizvođač mora da vodi dokumentaciju. To je, ja mislim, najveći problem za naše proizvođače. Oni nisu navikli da vode dokumentaciju, da vode zapise, da čuvaju papire, da čuvaju račune i da na neki način sistematično to rade. Za razliku od većine zapadnoevropskih država gde se organska proizvodnja odvija na oko 10% ukupnih oranica, kod nas je to ispod 1%. Zemlje Evropske unije imaju jako dobre subvencije. Znači, sve zemlje Evropske unije imaju dobre subvencije od Evropske unije i od sopstvenih država. Evo primjera radi, u Austriji je za hektar jabuke 900 eura po hektaru. Kod nas je 11.000, nešto malo više dinara po hektaru, bilo da je jabuka, bilo da je pšenica. Znači, naš zakon ne prepoznaje razliku među kulturama, što je inače razvijeno u Evropskoj uniji. Znači, oni stimulišu svoje proizvođače dajući im velike subvencije i to je, da kažemo, jedan od razloga zašto je kod nas nerazvijeno. Drugi razlog je slaba informisanost, slaba edukacija, znači malo informacije kod proizvođača. Naši proizvođači su prilično nepoverljivi da menjaju svoje uobičajene navike, da uvode nešto novo. Organski proizvedena hrana se najviše izvozi, dok za domaće tržište ostaje znatno manje. Većina naših organskih proizvoda se izvozi. Znači, apsolutno su konkurentni čim se, pravo da vam kažem, nemam sad tu, tržište organskih proizvoda kod nas izvozi je negde sad po najnovim podacima oko 27 miliona eura. Prošle godine je bio 22-3 miliona, znači da je dosta porasto. To nam je izvoz. Vrednost tržišta organskih proizvoda u Srbiji mi ne znamo. Nije niko još radio, da kažemo, to istraživanje. Tako da nam je to također jedan od zadataka. Naša zakonska regulativa izričito nalaže da potrošač organski proizvedene hrane mora biti istinito obavešten o robi koja mu se nudi. On mora biti edukovan da prepoznaje nacionalni znak za organske proizvode, a na inspekciji je da vodi strogu kontrolu na tržištu. Još uvijek je neizvesno kolike će površine biti pod žitom, jer su proizvođači nezadovoljni cenama ovogodišnjih ratarskih kultura, rekao je za politiku Zdravko Šajatović, direktor udruženja Žito Unija, i podsjetio da je optimalan rok za početak jesenje setve od 5. do 20. oktobra u Vojvodini i nešto kasnije u centralnoj Srbiji. U aprilu kilogram pšenice koštao je 24 dinara, a sada je cena pala od 17,2 do 17,5 dinara i to je razlog zašto proizvođači razmišljaju za koju kulturu da se opredele. Smanjen je izvoz i to je logična posljedica kada tražnja pada. Direktor Žito Unije rekao je da se očekuje da će i ove godine 80% pšenice biti lošije kvaliteta, te će biti prodata za stočnu hranu. Cena ovakve pšenice po toni od 5 do 6 evra jeftinija od merkantilne. Na pitanje da li se Srbija lagano pozicionira kao izvoznik stočne pšenice, Šajatović je podsjetio da smo nažalost imali dve jako loše klimatske godine s nepovoljnim vremenskim prilikama koje su negativno uticale na kvalitet pšenice. Nažalost, ni s drugim kulturama proizvođači nisu sjajno prošli, ali tehnološki zbog plodoreda prinuđeni su da imaju bar 20% površine pod nekom od kultura kao što su pšenica i ječam. Normalno, jedan broj proizvođača koji imaju visoke prinose ostvaruju i zadovoljavajuću zaradu, rekao je Šajatović i dodao da su ratari svesni da treba da seju deklarisano seme, ali se u praksi to ne sprovodi, jer je u startu skuplje. Predsjednik Saveza poljoprivrednika Banata Dragan Kleut rekao je za Novosadski dnevnik da žito neće biti zastupljeno kao što je bilo proteklih godina. Znamo da treba da sejemo seme sa sertifikatom, ali u nedostatku novca se snalazimo pa sejemo i ono iz naše produkcije, istakao je Kleut. Uz dobru agrotehniku i odabir prave sorte, moguće je dostići prinose od 8 do 9, pa čak i 10 tona po hektaru. Kompanija Agromarket u saradnji sa francuskom kompanijom COSAD nudi poljoprivrednim proizvođačima tri vrhunske sorte pšenice – Sobred, Sostin i Sotis. Otprilike negde 5 godina mi radimo sa COSAD-ovim sortama. Imali smo Sostin, Sobred i Sotis. Nama je proizvodnja pšenice jako bitna, s obzirom da veći deo zauzima
pod našom proizvodnjom. Jako nam je bitno da odaberemo dobar sortiment i uz što manje ulaganja postižemo što veće prinose. Zato između ostalog na preporuku stručnjaka iz firme Kosad i preporuku prijatelja naših, smo na isključivo ovoj parceli posejali sortu Sostin, sortu koja je izuzetno tolerantna na bolesti, sortu nove genetike i za sada kako stvari stoje, prezadovoljni smo. Ona je otprilike dosta otporna na bolesti, srednjeg rasta do nekih 50 do 55-60 cm visine. Setvena norma je bila 230 do 240 kg. Zasejana je ova konkretno na kojoj se nalazimo 12.10.2018. Urađen je jedan tretman pošto je kasno nicanje ove godine bilo. Znači nicanje se negde dešavalo s kraja februara, početkom marta. S obzirom na uslove koje je imala u samoj setvi, bez kiše i kako je nicala, sada je u solidnoj fazi. Sorta Sostin je izrazito niska sorta koja je otporna na poleganje, nije potrebno raditi regulator rasta. Potencijali za prinos su izuzetno visoki. Na nekim parcelama smo ostvarili prinosi preko 10 tona. Među boljim sortama u ponudi agromarketa. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku vas informišemo. Zavod za ravnopravnost polova raspisao 7. konkurs namenjen bračnim i vanbračnim parovima sa teritorije Vojvodine za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Pećinački kulturni centar ove godine po drugi put organizuje sajam kulture mladih na selu. Sedmodnevna manifestacija biće realizovana početkom novembra. Zavod za ravnopravnost polova raspisao je 1. oktobra 7. konkurs namenjen bračnim i vanbračnim parovima sa teritorije Vojvodine za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Konkurs čiji je cilj posticanje razvoja ruralnih sredina i poboljšanje demografske strukture kroz dolazak dece i povećanje nataliteta otvoren je do 15. novembra. Učesnici konkursa mogu da apliciraju samo sa jednom prijavom, a visina dodeljenih sredstava ne može biti veća od 1.000.000 dinara. Konkursom je predviđeno 20 miliona dinara, što znači da će najmanje 20 bračnih ili vanbračnih partnera postati vlasnici nekretnine u nekom od vojvođanskih sela. Pravo učešća imaju supružnici koji su u bračnoj zajednici u trenutku podnošenja zahteva i vanbračni partneri sa trajnijom zajednicom života. Podnosioci zahteva ne smeju biti vlasnici ili suvlasnici bilo kakve nepokretnosti, a moraju da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Vojvodine. Konkursna dokumentacija može se preuzeti na sajtu Zavoda za ravnopravnost polova, a sve dodatne informacije mogu se dobiti u Pokrajinskom zavodu za ravnopravnost polova putem e-maila na adresu zavod.ravnopravnost@gmail.com. Pećinački kulturni centar i ove godine organizuje sajam kulture mladih na selu, koji će se održati po drugi put pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i opštine Pećinci. Sedmodnevna manifestacija biće realizovana početkom novembra, a tokom 7 sajamskih večeri publika će u sali Kulturnog centra uživati u dečjoj, duhovnoj, klasičnoj i pop-rock muzici, kao i pesničkim, pozorišnim i filmskim programima, dok će prateći programi biti organizovani u saradnji sa dnevnim boravkom za decu i mlade sa smetnjama u razvoju u Subotištu. Direktor Kulturnog centra Pećinci Jovan Devrnja podsjetio je da je ova manifestacija pokrenuta prošle godine, kada se obeležavalo 4 decenije postojanja i rada administrativnog centra kulture u ovoj opštini. Očekujem da će ova manifestacija u našoj sredini postati tradicionalna i zahvalan sam Pećinačkoj lokalnoj samoupravi i Ministarstvu kulture i informisanja što su prepoznali značaj održavanja sajma za našu sredinu koja ima šta da pokaže.
Posebnu pažnju posvećujemo deci i mladima kao najvernijoj publici i time se rukovodimo prilikom kreiranja programa, rekao je Devrnja za RTV. Ruska porodica Obvincev je pre 4 godine odlučila da surove ruske vremenske prilike zameni životom u Srbiji. Nastanili su se u blizini Bele Palanke i počeli da žive od poljoprivredne proizvodnje, tačnije od pčelarstva. Pre 4 godine iz ruskog Jekaterinburga u okolinu Bele Palanke doselila se porodica Obvincev. Želeli su da surovu sibirsku klimu zamene blagorodnijom. Kupili su kuću sa okućnicom, sami napravili košnice i počeli da se bave proizvodnjom meda. Svaku godinu povećavam, kupili smo 10 zato što nismo bili u mogućnosti. I povećavali smo svaku godinu, sad 53. A nadam se sljedeću godinu biće 100. Pravim košnice. I... Koliko vi to proizvedete meda, recimo, godinu? Ovu godinu bilo je slava, 330 kg svega, nije puno, ali svaku godinu isto više i više. Ilina supruga Nađa kaže da su planirali da se ozbiljnije bave poljoprivredom, ali čekaju da dobiju državljanstvo, jer tek tada mogu da konkurišu za subvencije. Ljudi dobri, puno pomagaju nešto. Više ljudi ovdje gostoprimni. Četvoro njihove dece, pored toga što su đaci, pomažu u svim poslovima. Kad imam vreme, ja pomožem tati sa pčelama. Pa, polivam baštu, nosim drva. Pa u subotu sve čistimo, perem sudove. Kako su vas prihvatili ljudi ovdje? Odlično. Iznenađen sam bio. Ljudi su dobri ovdje. Ima svaki, naravno, kao i suda. Ali uglavnom ljudi dobri su. Sarađujemo i pomogli su mnogi. Plan ove porodice je da povećaju broj košnica na 100. Kilogram meda sada prodaju za 600 dinara. Nadaju se da će sa povećanjem proizvodnje proširiti i tržište. Kako su nam rekli, u Srbiji je ovo isplativiji posao, jer je cena meda, kada se otkupljuje na veliko, dvostruko veća nego u Rusiji. Kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane u vremenskoj prognozi koje sledi na samom kraju. Jesen je konačno pokazala svoje pravo lice. U našoj zemlji u petak iznad većeg dela malo do umereno oblačno, suvo i hladno. Duva slab i umeren, na istoku povremeno i jak vetar severnih pravaca. Najniža temperatura od 5 do 12, najviša dnevna od 10 do 18 stepeni. Slično vreme očekuje se i za vikend. U subotu umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, dok će u nedelju kiša padati samo ponegde i to u prepodnevnim časovima. Oblaci ostaju, ali veći deo dana će biti suvo, bez padavina. Očekuje se blago smanjenje tegoba kod većine hronično obolelih, dok se osobama sa osetljivim nervnim sistemom savjetuje oprez. Moguća je nervoza, nesanica i bolovi u kostima i zglobovima. Neophodno je adekvatno odevanje. U saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Gledali ste Agrodan, emisiju koja se bavila najaktuelnijim dešavanjima iz poljoprivrede. Srdačan pozdrav!